sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Američki predsjednik Joseph Biden rekao je da će podržati sankcije protiv Talibana koje namerava da inicira Velika Britanija na današnjem sastanku G7. Na pitanje novinara u Beloj kući da li će podržati sankcije protiv Talibana, Biden je odgovorio potvrdno. Odgovor je da, to zavisi od njihovih postupaka, rekao je Biden, a prenosi ABC News. On je dodao da kada je reč o odnosima SAD-a sa Talibanima, čeka da vidi sljedeće korake te grupe. Talibani su rekli da žele legitimitet, a vidjet ćemo da li su to i mislili ili nisu. Traže legitimitet da vide da li će ili neće biti priznati od drugih država, objasnio Biden i dodao da su za sada samo u pitanju razgovori. Upitan da li će produžiti rok za povlačenje američkih trupa iz Afganistana koji ističe 31. augusta, Biden je rekao da se nada da neće biti potrebe za njegov produžetak. Dodaje međutim da se sa vojskom pregovara o produženju tog roka.